Evo, gospođo, jedna mala stvarčica. Vrlo potrebna u svakoj kući. Mikrokontroler ASP8266 programiran, jeli? Možete vidjeti kako mi se zove kućna wireless mreža, a možete vidjeti koji je password. Pa ukoliko dođete blizu moje kuće, možete se konektirati na moju Wi-Fi mrežu. Nezgodno, zgodno je stvarno. Evo, lijepo imaš datum. Eto, neću dugo. Puno sam se mučio, ali vrijedilo je.